U Milićima je obilježeno 58 godina postojanja kompanije Boksit. Tim povodom u specijalističko-medicinskom centru kompanije otvoreno je porodilište i hiruški blok, za čiju je adaptaciju izdvojeno 1.350.000 maraka. Svečanom otvaranju prisustvovali su i ministri Neđo Trninić i Dragan Bogdanić. Specijalistički medicinski centar u Milićima postao je bogatiji za 750 kvadrata prostora u kojima je smješten savremeno opremljen hiruški blok sa operacionom salom i porodilištem u kojem će raditi vrhunski ljekari, a građani moći obaviti brojne zdravstvene usluge. Ruda je prirodno bogatstvo, narodno bogatstvo. Mi je eksploatišemo i logično je da iz toga dijela dobiti profita ulažemo i druge djelatnosti koje trebaju građanima. Mi smo negdje 2015. u zakonu omogućili da ovakve kompanije koje imaju mogućnost, koje imaju socijalnu odgovornost, imaju želju, da mogu da otvaraju i zdravstvene ustanove. Ja sam sretan i zahvalan što se to danas ovdje desilo. Građani prezadovoljni urađenim. Ovo je nešto najljepše što mi doživljavamo. Svaki dan imamo neku radost i nešto novo i nešto se gradi i radi. Vjerujem da ima dosta ljudi, znači, kojima je takva pomoć potrebna. I smatram da će doprinijeti i razvoju opštine. Svaka čast, brate Rajko. On je dosta ove Miliće unaprijedio i sredio. U Milićima je danas pušten u rad kružni tok čija izgradnja koštala 600.000 maraka, koji su sa po 50% finansirali Putevi Republike Srpske i kompanija Boksit. Ovi Milići mijenjaju svoju vizuru, svoj izgled. Sad postaju jedna urbana sredina. Ovo treba biti primjer i poruka i ostalim lokalnim zajednicama i drugim kompanijama, jer će vlada sigurno prioritetno rješavati ove probleme kad ima saradnju ovoga tipa. U prvih 6 mjeseci ove godine kompanija Boksit odlično je poslovala. Prihodi su povećani za 56%, a dobit za 7 puta u odnosu na prošlu godinu.